Izjednačavanje članova porodice predsjednika Aleksandra Vučića sa Šarićem Kosmajcem Bojovićem jeste pokušaj dehumanizacije i kriminalizacije porodice Vučić, kako bi predsjednik države postao legitimna meta, kaže mandatarka Ana Brnabić. Mediji koji su u vlasništvu tajkuna mogu da pišu i objavljuju što god žele. Ali ono što mi možemo da uradimo i ono što mi moramo da uradimo je da govorimo o tome i da ljudima objašnjavamo o čemu se tu zapravo radi. Radi se o dehumanizaciji i kriminalizaciji predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i njegove porodice. Zbog čega? Pa zato da sutra, ukoliko se njemu nešto desi ili nekome iz njegove porodice, to za najveći broj građana Republike Srbije i međunarodnu javnost bude potpuno normalno. Sve brutalniji napadi na predsjednika Srbije i njegovu porodicu nisu slučajni, ocenjuje gradonačelnik Novog Sada i potpredsjednik glavnog odbora Srpske napredne stranke Miloš Vučević. Dodaje da je nova hajka na Vučića krenula čim je najavio da država kreće u obračun sa kriminalom. Po uigranom scenariju laži i manipulacija počeli su da prave pokretne mete od članova Vučićeve porodice, da ih dovode u vezu sa osuđivanim tajkunima i narkodilerima, iznose razne bljuvotine i laži. Na tajkunskim televizijama kreira se opasna atmosfera poput one koja je prethodila ubistvu premijera Zorana Đinđića. Na sve to ćuti lažna elita i lažni borci za ljudska prava, medijske slobode i čast novinarske profesije. Samo su još jednom potvrdili da su lažni, da se iza njihovih imena i udruženja kriju obični tajkunski plaćenici. Potpredsjednik glavnog odbora Srpske napredne stranke i novi ambasador u SAD-u Marko Đurić smatra da nije slučajnost što se sve ovo dešava u trenutku kada predsjednik objavljuje rat organizovanom kriminalu. Zato je neophodno da nadležne institucije ispitaju ima li povezanosti tajkuna i njima bliskih propalih političara s kriminalnim grupama koje misle da su jače od države. Napad Šolakove medijske mašinerije na porodicu predsjednika Aleksandra Vučića je, u to niko ne treba da ima sumnje, organizovani napad na Srbiju, njene institucije i njenu stabilnost. Reagovao je i narodni poslanik i član glavnog odbora naprednjaka Vladimir Đukanović. Pogledajte kakav je to obračun sa porodicom predsjednika države. To je strašno. Nacrtate mu sinu da je kriminalac i stavite ga još na onaj LED ekran u studiju da svi kažu, da otprilike raspravlja se o kriminalu i mafiji, a onda nacrtate sina predsjednika države da je on kriminalac. A zašto? Pa da bi, ne daj Bože, jednog dana kada bi došlo do neke promjene vlasti, bio legitimna meta. Član glavnog odbora Srpske napredne stranke Petar Petković kaže da su najnoviji napadi na porodicu predsjednika Aleksandra Vučića vrhunac političkog neukusa i nagoveštaj jednog mračnog perioda. Ovde nije reč samo o obezvređivanju svih standarda pristojnosti u javnoj komunikaciji, već i o mnogo ozbiljnijem i opasnijem planu da se kod građana usadi nepoverenje u institucije države, čime bi se otvorio prostor za van institucionalno i prevratničko delovanje grupe tajkuna koji smatraju da su iznad države i svakog zakona. Porodica je u srpskoj tradiciji uvek bila svetinja i važno je da građani budu svesni važnosti odbrane vrednosti na kojima naše društvo i država počivaju, zaključio je Petković.